Dom kulture Novi Bečej odnedavno je bogatiji za novu stalnu postavku, maketu Bečejske tvrđave. Projekat izrade makete stare Bečejske tvrđave sufinansirao je Pokrajinski sekretarijat za kulturu i javno informisanje, a inicijativa za izradu makete potekla je od Doma kulture i Novobečejca Kristijana Nađa, a autorsko je delo umetnika Milorada Mića Josimovića, koji se potrudio da što vernije prikaže svu monumentalnost utvrđenog grada uz konsultacije i stručni nadzor profesora doktora Aleksandra Kasaša. Uz maketu koja verno prezentuje izgled nekadašnje tvrđave, izložena je originalna cigla od koje je građena tvrđava i kamen koji je služio za ojačanje uglova tvrđave. Direktor Doma kulture Novica Blažin se zahvalio svima koji su pomogli da se ovaj projekat realizuje i ukazao na njen veliki istorijski značaj.